iz Vakufske direkcije Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, kada su čuli za probleme bubrežnih bolesnika, uspjeli su, zahvaljujući kuvajtskoj donaciji, obezbijediti 10 savremenih aparata za dijalizu za 10 bolnica, od kojih je jedan danas uručen Centru za dijalizu u Odžaku. Centar za dijalizu u Odžačkom domu zdravlja skrbi o najvećem broju bubrežnih bolesnika, koji je 10 puta veći prema prosjeku stanovnika u odnosu na druge sredine Bosne i Hercegovine. Mi pokrivamo područja tri općine našeg kantona, znači Orašje, Domaljevac, Šamac i Odžak, ali imamo i nekoliko pacijenata sa općina Modriča i Gradačac. Što zbog zastarjelosti aparata za dijalizu i zbog prosvjedovanja bubrežnih bolesnika, Vakufska direkcija je uspjela putem kuvajtske donacije nabaviti 10 suvremenih aparata za dijalizu za 10 gradova. Mi smo odlučili animirati naše prijatelje u svijetu i obezbijediti sad za sad 10 hemodijaliznih aparata. Naravno, nećemo na ovome stati. Zahvaljujući najviše odžačkom medžlisu Islamske zajednice, ova pomoć je došla u prave ruke i u pravo vrijeme. Ovo nije prvi događaj koji treba zabilježiti, već je on u slijedu i bit će ih posle ovoga ako Bog da još. Mi smo aktivno učestvovali i u drugim projektima ove naše bolnice. Ja bih se u ovom slučaju isto zahvalio Islamskoj zajednici i Vakufskoj direkciji za donaciju ovoga aparata ovdje u našem Odžaku, gdje sad negdje imamo preko 60 pacijenata. Osim opravdane pomoći, ova humanitarna akcija Islamske zajednice ukazuje na neophodnu obnovu opremljenosti aparata za dijalizu.